Preduzetnički centar u Banja Luci obilježava svoju prvu godišnjicu. I evo nama povoda za još jednog gosta u večerašnjoj Banja Lučkoj hronici. Sa nama je večeras Nebojša Drinić, idejni tvorac i osnivač ovog centra. Nebojša, dobroveče i dobrodošla. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Evo da napravimo neki presjek. Šta je sve to urađeno za ovih godinu dana? Preduzetnički centar je tačno prije godinu dana osnovan i ono kada ulazite u neki novi projekat za koji niste sigurni kako i na koji način će funkcionisati, koliko će dobro da se bavi onom suštinom za koju zamislite da treba da radi preduzetnički centar, onda sigurno budete nekada i poljuljani da li da krenete, ne krenete, pogotovo što je to prvi jedan takav projekat u cijeloj Bosni i Hercegovini. I danas, kada smo već godinu dana ostavili za sebe, mogu da kažem da sam ponosan na projekat preduzetničkog centra, jer je zaista opravdao sva ona očekivanja koja smo mi imali. Iako uzmem u obzir da se uglavnom projekti negdje vremenski određuju na 2 do 4 godine, možemo reći da smo imali uspješnu godinu gdje smo zajedno sa Odjeljenjem za lokalni ekonomski razvoj i sa Gradskom razvojnom agencijom sproveli jedan javni poziv koji je zaista bio obiman i gdje smo kompletan javni poziv od onog dijela da pripremimo sve pa do same realizacije 6 mjeseci utrošili vremena gdje je zaista radio tim od 10-15 ljudi. I ono što je jako važno jeste da je po prvi put preduzetnički centar saslušao preduzetnike i privrednike koji su željeli i imali šta da kažu u omladinskom centru, mogli zajedno sa rukovodstvom grada, sa rukovodstvom preduzetničkog centra, Gradskom razvojnom agencijom, da diskutuju po svim temama i da kažu šta je to što oni smatraju da je potrebno da se promijeni u gradu da bi njima olakšalo funkcionisanje. I tu je oko 500 preduzetnika je procirkulisalo i zaista je to jedan impozantan broj i pokazatelj da je osnivanje preduzetničkog centra imalo smisla. Pored toga, bavili smo se naravno i unutrašnjim aktima preduzetničkog centra, bavili smo se kako na koji način da proširimo naše djelovanje, da ne budemo samo produžena ruka i da ne budemo samo logistički centar odjeljenja za privredu i lokalni ekonomski razvoj, već da i samostalno radimo projekte. Međutim, kako su zaista restriktivne i da kažem jako uske administrativne odrednice što se tiče samog grada, jako malo prostora nam tu ostaje da radimo. Ali evo, gdje god nađemo prostora, mi pokušavamo da kroz preduzetnički centar podržimo preduzetnike i evo u toku je još jedan javni poziv gdje grad sufinansira sa pola iznosa, a pola iznosa će obezbijediti USAID organizacija, što opet govori da preduzetnički centar ne crpi samo financije iz budžeta grada, već zaista se trudimo da koristimo sve fondove i da koristimo sve one mogućnosti koje su nam na raspolaganju i koje su nam na dohvat ruke, a koje mogu sigurno poboljšati poslovni i privredni ambijent u gradu Banja Luci. Evo, baš do sutra je otvoren i javni poziv za nezaposlene žene, samohrane majke, žene žrtve nasilja, žene sa društvene margine koje imaju poslovne ideje. Kakvo je interesovanje ove kategorije? Ovaj javni poziv smo negdje uzeli kao možda ogledni primjer ili mogućnost da u javnom pozivu koji će biti mnogo obimniji, a koji raspisuje grad i koji crpimo financije iz budžeta grada, da možda to bude jedna od linija za narednu godinu. Uvijek gledamo da otkrivamo neke nove grupe ljudi koji bi se mogli baviti biznisom. I ovo je pun pogodak jer smo imali već 30 prijavljenih, 30 zainteresovanih. Napravili smo trodnevnu edukaciju kako i na koji način da se pišu poslovni planovi, kako funkcioniše preduzetništvo, da upoznamo sve one koji imaju poslovne ideje sa administracijom grada, ali i sa tržištem u gradu Banja Luci. To su marginalizovane grupe žena i one žene koje su ili prepoznate u porodicama gdje postoji nasilje, kao i one sa invaliditetom, uglavnom da kažem negdje ugrožene grupe.
i smatramo da, pošto su one uglavnom nosioci i stubovi porodica, gdje sa najmanje sredstava omogućavaju i obezbjeđuju normalan život porodice i normalno funkcionisanje, da će se tako pokazati i u privredni, odnosno u preduzetništvu. Evo, kažete da ste imali već edukaciju određenog broja prijavljenih. Kakvi su rezultati toga? Da li su one sada spremnije da nastave svoje poslovne ideje? Imate li neku povratnu informaciju? Naravno, ono što je najvažnije jeste da mi njih ohrabrimo. To je negdje prvi korak. Jer uvijek imate, kada ulazite u neki projekat, da li je pametno, da li treba, da li će imati podršku. I naravno, uz sve one edukacije koje mi vršimo, odnosno sve one korake koje prolazimo zajedno, od načina formiranja poslovne jedinice do pisanja poslovnog plana, do negdje opravdavanja sredstava koje dobijete, pa svega onog što prati generalno život jednog preduzetnika, sigurno u mnogome pomogne i da vjetar u leđa svima onima koji imaju svoju ideju da zaista krenu i u realizaciju te poslovne ideje. Gospodine Driniću, vi dosta pažnje pridajete i sportu. Dokle se stiglo sa izgradnjom prostorija za fudbalski klub Naprijed? Fudbalski klub Naprijed je negdje bio u stanju mirovanja dok nije došla nova uprava. Imali smo viziju da je potrebno izgraditi nove prostorije, da je potrebno uložiti određena sredstva da saniramo teren. Imamo mi naravno još tu mnogo nekih stvari koje imamo na umu, koje je potrebno da se urade, međutim, naravno, potrebno nam je i vremena. Ono što je sigurno jeste da je nova uprava uspjela da uradi ono što 20 godina unazad niko nije. Izgradili smo u saradnji naravno sa gradom, uprava kluba i grad, pošto su finansirali popola prostorije, da jedan velelepni objekat u tom dijelu grada izgradimo. Potrebno je da unutrašnjo sredimo, potrebno je vanjsko uređenje da uradimo i onda će to dobiti jedan posve novi izgled. I sigurno je to potreba tog dijela grada Banja Luke, jer tu gdje gravitiraju tri gradska naselja, Starčevica, Obilićevo i Srpske Toplice, gdje ima oko 50.000 stanovnika i gdje imamo oko 5.000 osnovaca, jer imamo pet osnovnih škola, Petar Petrović, Njegoš, Dostoje Obradović, osnovnu školu Milan Rakić, gdje zaista ima veliki broj osnovaca koji su potencijalno sigurno članovi fudbalskog kluba Naprijed. Takav jedan sportski centar je tu potreban. Sada je to samo okrenuto prema fudbalu, ali vjerujem u narednom vremenskom periodu da ćemo oformiti i manje terene i za odbojku i za košarku i da ćemo možda napraviti i teretanu na otvorenom. Uglavnom da taj dio grada dobije jedan sportski centar koji sigurno ima perspektivu i koji može biti rasadnik novih mladih sportista. Da, kada gledamo u širem smislu, to nisu samo prostorije za fudbalski klub Naprijed, nego mogućnost toj svoj djeci koja nam sada odrasta u tom dijelu grada. Jeste, tako je. Upravo tako. Gospodine Driniću, vi sa novim ambicijama, ovaj preduzetnički centar nastavlja i sljedeću godinu. Tako je. Što se tiče preduzetničkog centra, pored ova dva javna poziva gdje će oko 1.300.000 konvertibilnih maraka biti subvencije i pomoći preduzetnicima, imamo u planu da se bavimo industrijskom zonom i to ćemo raditi u narednom vremenskom periodu, a ovaj dio što se tiče subvencije i pomoći preduzetnicima ostaje. Dakle, širimo naše djelovanje, ovo smo uspjeli da uradimo, da formiramo preduzetnički centar, da ga uklopimo u jednu cjelinu između gradske uprave i gradske razvojne agencije, da budemo alat u rukama i gradske uprave, ali i naših preduzetnika, da lakše dolaze do svih onih informacija koje oni žele da imaju. A evo, ono što je prijeko potrebno da uradimo jeste da se bavimo industrijskom zonom. Banja Luka nema ozbiljnu industrijsku zonu. Hoćemo da riješimo imovinsko-pravne odnose, da obezbijedimo zemljište, da riješimo infrastrukturu i da i na taj način negdje budemo vjetar u leđa onim ljudima koji nemaju eventualno prostor gdje bi mogli obavljati svoju djelatnost, da to mogu po nekim povoljnim uslovima da dobiju od grada, a naravno kada ojačaju oni dalje se snalaze, ali dolaze neki drugi, neki novi.
Hvala vam na izdvojenom vremenu i gostovanju u Banjalučkoj hronici. Ja se nadam da se ponovo vidim uskoro sa nekim novim idejama iz preduzetničkog centra. Hvala vama.